baš na tu cijelu priču i smatrate li imali opravdanja za ove dojave koje se upravo tako nešto? Pa, evo, pitate me sad na tu temu, malo ću zauzeti drugačiji stav od ostalih. Dakle, više me brine stanje društva, nacije, naravno i pojedinaca u tom društvu, u ovom slučaju političara, ali bojim se da je to sve prisutno. Dakle, to jedno stanje mentalnog sklopa, ovisnosti o društvenim mrežama, nedoraslosti tim društvenim mrežama na način da pojedinci apsolutno ne shvaćaju da se to događa iako preko društvenih mreža i u virtualnom nekom prostoru, ipak u realnom vremenu i realnom životu istodobno i da ne možete se ponašati kao da to niste vi, kao da to nitko ne vidi i da to nitko ne čuje, jer to naprosto evo vam govori bez obzira na pozadinu je li namještaljka ili nije. Ali znači sve je to vidljivo, sve se to prije ili kasnije izađe na vidjelo i ljudi su jednostavno izgubili onu kočnicu koju su nekad negdje, vjerujem da su im roditelji i nastavnici u školi usadili, ovo nije dobro, ovo nemoj raditi, ljudi su sad to izgubili, pala im je nekako prena preko očiju i smatraju da im je sve dozvoljeno. Društvenim mrežama često kolaju oni videoklipovi gdje psi laju jedan na drugog preko ograde, pa kad se makne ograda, odjednom se raziđu, nema ništa, otprilike se ljudi na jedan sličan način ponašaju, gdje govore stvari koje ja vjerujem da ne bi govorili u četiri oka, gdje si dozvoljavaju u ovim poglavito javnim društvenim sferama stvari koje su nedopustive i kad se ovako nešto dogodi, ne ostaje mi ništa drugo nego konstatirati da za takve ljude i takve stvari nema mjesta u javnom prostoru. Koliko god svi mi bili ljudi imali slabost, ipak javni dužnosnici moraju imati onaj jedan još korak, možda rigorozniji, možda i korak koji manje dozvoljava nekakve slobode i prava, možda je korak koji ih čini manje ljudima, ali zbog primjera drugima, jednako kao što nastavnik u razredu mora biti u primjer i ne reći ono što misli i što osjeća, nego biti primjer, odnosno uzor, tako to moraju i političari. Žalosti me što vidim da na svim razinama vrlo često političari nisu u stanju držati tu razinu koju bi trebali.